odličan u reketu u ovom četvrtfinalnom duelu, Aleksandar Nikolić. Nedinić, 3 sekunde zapad, 2 sekunde za 2, ništa. Svjepčević pogađa nakon ofenzivnog skoka. Manje od 3 minuta do kraja, 11-10, Gaga Bjelica. Levi korog, uz faul, pogađa Gaga Bjelica, a ovim mi idemo na novi T-Group timeout. Pik sa Nikolićem, Bjelica, desni korog, bez ikakvih problema, bez koske, 20-12. Na korak od pobjede igrači Pirota, Svjepčević iz očaja, ništa. Ponovo će malo duži napad odigrati igrači Pirota. Bjelica sa linije za slobodna bacanja, ništa. Ofanzivni skok Pirota, Nikolić. Utrčao je Gaga Bjelica, nije prošla ova zamisao, nogom je igrao Svjepčević. Novih 12 sekundi za Pirot. Gaga Bjelica, dodavanje iza leđa, Filipović probija, nema pogotka, dobro odbrana Lazića, 40 sekundi do kraja, Lazić preko ruke, maltene sa zemlje, ništa. Bjelica, deluje da je ovde pitanje pobednika rešeno, nije pogodio sada Nikolić, Tešić preko ruke za 2, sve je promašio, 27 sekundi je ostalo do kraja. Nedostižna prednost za Pirot, 20-12. Bjelica, Filipović sa kusorom, ništa. Svjepčević sa jedne noge za 2, cepa mrežicu. Marko Svjepčević, veoma lep pogodak. Bjelica, 10 sekundi, još 8, levi korog, ništa. Za kraj, to bi bilo to. Pirot je pobedio 20-14 protiv Brnjavora. I oni su poslednji učesnici polufinala, a tamo ih očekuje duel sa Podgoricom. Kodija, a uskoro ćete i čuti izjavu Gage Bjelice.